Uz moju bih, dalje je bliže. U migrantskom kampu Vučija kod Bihaća ponovo je osigurano vodosnabdijevanje, nakon što je gradska uprava jučer prestala s njegovim finansiranjem. Vrši se i odvoz smeća, a sve finansira civilna zaštita Unsko-sanskog kantona. Rezultat je to jučerašnje odluke operativne grupe vlade Unsko-sanskog kantona, koja sa službama od posebnog značaja nastoji osigurati minimalne uslove boravka u kampu. O tome ipak ni riječi nije bilo na današnjoj sjednici gradskog vijeća Bihać. Za to vrijeme Crveni križ Unsko-sanskog kantona nastavlja hraniti migrante. Mi sa svojim izlazanjem na teren pomažemo i građanima, jer ipak ovima ljudima, znači ukoliko im damo neku hranu da budu ovdje barem siti i da im damo vodu da mi da piju, da prežive, znači i to je sigurnost, neka povećana sigurnost i za građane, jer ipak s tim mi smirivamo svu tu nekakvu probleme humanitarne krize. Ovo je kratkoročna mjera, čekamo naravno da država reaguje jer je migracije na nivou države, tako da je ovo privremeno rješenje. Lider SNSD-a ponovio je da u Republici Srpskoj neće biti otvoren nikakav migrantski centar. Na, kako kaže, evropske optužbe za nedostatak empatije, poručuje da ako im je do humanizma, nek otvore svoje granice jer su ti ljudi pošli tamo. Kaže da je Republika Srpska spremna finansijski podržati takav centar negdje oko Bihaća. Ako dođe u Medveno polje, to onda ima političku dimenziju. I gubi ono humanitarno, eto, ljudsko. Nego isključivo političku, jer je to smišljeno u Sarajevu, da se locira ovdje gdje su Srbi, da bi se Srbi izbacili s toga. A posljednjih mjesec dana u Tuzlu dolazi prosječno oko 200 migranata dnevno. I gradska i kantonalna vlasti dalje su bez bilo kakve reakcije. Teret je na volonterima i građanima Tuzle. Na autobuskoj stanici Tuzla sinoć smo zatekli blizu 300 migranata. Spavaju na obližnjim pločnicima, u parkovima i ispred ulaza okolnih zgrada. Ovdje su dobri ljudi, svi su dobri u ovoj zemlji. Osjećam i znam, uvijek nam donose hranu, to je istina. Tuzlanski volonteri i nevladine organizacije dijeli migrantima hranu, odjeću i obuću. I svaku noć ovdje na Tuzlanskoj stanici imamo više od 200 ljudi koji spavaju u nikakvim, u katastrofalnim uslovima. Ono što mi možemo učiniti je za njih je da im donesemo da jedu i da im donesemo deke i tu se sva priča završava. A sve ove migrantske nedaće nisu izazvale reakciju nijednog nivoa vlasti, tvrde volonteri. Što se tiče državne, kantonalne i gradske vlasti, mi do sada nismo vidjeli nijedan konkretan rezultat. Neki su zaključci usvojeni na gradskom vijeću, međutim ništa do dana današnjeg nije realizirano. S druge strane, zakonodavna kantonalna vlast smatra da migrantska kriza koja je u Tuzli evidentna nije njihov problem. Ovo nije problem Tuzli. Ali evo Tuzli. Pa gledajte, nije problem Bihaća, problem Bihaća. To je problem države Bosne i Hercegovine. Gledajte, vi imate ministra na državnom nivou koji ima neke nastupe koji su više estradni. Razumijete? Ministarstvo na državnom nivou je za zaštitu granica i da obezbijedi siguran prolazak ili da odredi gdje će biti migracioni centar. A migranti ne žele u centre, već u Evropu. Neki od njih su granicu pokušali preći više od 20 puta. Mnogi ljudi imaju puno problema, teških problema. Pokušao sam 24 puta neuspješno preći granicu i doći do Italije. Migrantima i volonterima najveći problem je dolazak zime, ali i pojava zaraznih bolesti. Vlastima problem predstavlja kako prebaciti odgovornost na nekog drugog. Gost dnevnika u nastavku je Nedžad Korajlić, dekan Fakulteta za kriminalistiku, kriminologiju i sigurnosne studije Univerziteta u Sarajevu. Gospodine Korajlić, dobro vam večer i dobrodošli. Dobro večer vama i vašim gledalcima. Migrantska kriza, evo posebno u Unsko-sanskom kantonu, čini se eskalira. Je li bilo zaočekivati da će Unsko-sanski kanton, odnosno vlasti, povući podršku i financiranje zbrinjavanja ovih ljudi s obzirom na to da viši nivoj vlasti, možemo reći već mjesecima, ništa ne čini da bi se pomoglo ovom kantonu? Pa može se reći da je stvarno Unsko-sanski kanton i vlada Unsko-sanskog kantona i mediji su informisali oko lošeg stanja, odnosno teškog stanja u tom kantonu i položaja migranata, ali također i položaja svih tih koji se bave
problema migranata na Unsko-sanskom kantonu. Nažalost, to problem nije Unsko-sanskog kantona, to je problem i države i svih lokalnih i nivoa vlasti u Bosni i Hercegovini. Upravo tako, dakle, evo, ali koliko po vašem mišljenju država zaista može učiniti da se pomogne Unsko-sanski kanton i da se generalno smanji ulazak broja migranata u Bosnu i Hercegovinu? Koliko je tu u stvari odgovornosti i na regiji, odnosno susjedima i Evropskoj uniji? Pa ako se sjećate, vaša televizija je pratila često naše ispred našeg fakulteta, naših profesora, gdje smo još prije 4-5 godina ukazivali na taj problem, da bi to mogao biti baš Unsko-sanski kanton koji će se biti u najvećem interesovanju migranata na toj ruti, zato što je najbliže Evropskoj uniji. I žele što dalje da odu prema Evropskoj uniji i s te strane je bilo to očekivati, sve su procjene govorile u tom pravcu. Naravno da se može dosta učiniti. Može se učiniti da se bolja kontrola granice, državne granice. Naravno da u tom dijelu velika pomoć je, dolazla je pomoć. Koliko je to velika? Naravno, nama je to sve malo, međutim, to je značajno sredstva došla. Međutim, sva ta sredstva u početku išla i idu za sada najvećim dijelom za humanitarnu pomoć. Međutim, malo se radi na pomoći sigurnosnim službama za osposobljavanje, za povećavanje broja zaposlenih, za tehničko-tehnološkom opremljenošću i tako dalje. Zatim, trebalo bi imati bolja koordinacija sigurnosnih služba na svim nivoima. Zatim, trebalo bi na granici staviti prihvatne centre za registraciju koji bi registrirali migrante koji uđu, a ne da prvi put migrante registriramo u Bihaću, u Sarajevu i da jednostavno ne znamo sav taj period kuda su oni kretali. Da li su bili, ne možemo samo posmatrati da su oni bili izvršioci nekih krivičnih djela, možda su i oni sami bili zlostavljani, možda su bili meta određenih kriminalnih grupa koji su ih jednostavno na njihovoj muci zarađivali. A s druge strane, Bosna i Hercegovina mora da osigura uslove za te nesretne ljude po svim svjetskim konvencijama koje imamo, međunarodnim konvencijama, da se njima pruže osnovni uslovi za život. Što vrlo često vidimo da je to malo zapostavljeno. Vidimo sada i zatvaraju se ti centri na Vučjaku s jedne strane, otvaraju jedni, drugi ih zatvaraju. Naravno, Evropska unija nastoji da se ti centri koji su blizu Evropske unije, da se oni stavi pod kontrolu, odnosno da ih nema. I vidimo da su to uslovi u tim centrima nesnošljivi, odnosno neljudski su uslovi. S druge strane, pokušavamo, znači, kada vidimo, sva sredstva su ulazila preko IOM-a u Bosnu i Hercegovinu financijska, neko će reći zašto preko IOM-a, što nije preko naših institucija. Pa vjerovatno nam ne vjeruju vrlo često. Nažalost, se ta sredstva znala se u prošlosti zloupotrebljavati i naravno da u tom dijelu žele oni koji daju sredstva da to ima određenu veću kontrolu, a jednostavno kod nas bi onda došlo da bi se to dijelo po nekim lokalnim, entitetskim, etničkim i nekim drugim kriterijima. Gospodine Korajlić, evo kratko da nam prokomentarišete koliko migranti i na koji način mogu biti opasni za Bosnu i Hercegovinu. U priči koju ćemo pogledati nakon razgovora sa vama iz Ministarstva odbrane naveli su da mogu čak biti zloupotrebljeni za širenje oružja za masovno uništenje. Pa naravno, koliko smo mi opasni za migrante, ja postavljam možda s te strane pitanje, da li smo mi sve poduzeli da oni budu sigurni. Ne smijemo zaboraviti da smo prije 25 godina mi bili, naši građani Bosne i Hercegovine bili su izloženi različitim torturama, različitih ljudi, različitih grupa, različitih u toku ratnog perioda. I da li smo mi u tom dijelu izvukli neku pouku iz toga? Naravno, vidimo da nismo. Naravno da sad to sve zaboravljamo. Naravno da oni mogu biti iskorišteni. Čuo sam oko toga tu priču da bi oni mogli biti iskorišteni za oružje, za masovno uništenje, o ime pitate. Naravno da je moguće to. Međutim, to mogu iskoristiti zlonamjerne službe, obavještajne službe, neprijateljske prema Bosni i Hercegovini, prema Evropi, koje bi mogle da u tom dijelu iskoriste to stanje migranata, pa da jednostavno se vidi kako je to, kako su oni nepoželjni na našem prostoru, na prostor Evrope i tako dalje. Što je sigurno loše i ne smijemo se igrati sa nesrećom tih ljudi. Moramo dati svi maksimalno. Bosna i Hercegovina ne može samo očekivati da mi dobijemo humanitarnu pomoć, da i mi trošimo po nekim našim kriterijima. Moramo imati standarde, a isto tako tim ljudima moramo pružiti sve resurse, kako međunarodne, tako i naše lokalne, što vrlo često se zapostavlja. Lokalne resurse možemo mi upotrijebiti da poboljšamo standard policije, da povećamo broj zaposlenih u graničnoj policiji, u SIPI, u nekim drugim lokalnim agencijama, a vidimo da imamo problem i na relaciji entiteta, Federacija, Republika Srpska,
a ovo kada kažete čim imamo problema, čim je služba razmrežena, u tom dijelu postoji mogućnost da se iskoriste ti nesretni ljudi za neke druge, pa između ostalog i za to oružje. Gospodine Korajlić, hvala vam lijepo na izdvojenom vremenu i što ste bili gost Dnevnika TV1. Hvala vam i vašim gledalcima.